بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Braćo, mi smo prošli puta počeli govoriti o ljubavi prema Allahu, njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I kako se i u čemu se ta ljubav ogleda. Danas ćemo nastaviti bi idnillahi ta'ala na tu tematiku, malo detaljnije obrađujući, gdje ćemo naravno vidjeti gdje smo mi od onoga što treba da radimo za Allaha dželešanu, njegovog poslanika sallallahu, odnosno mjera ljubavi prema Allahu, njegovom poslaniku sallallahu, koja je prisutna kod nas. Ako se sjećate, mi smo spomenuli ajet gdje kaže Allah dželešanu, govoreći قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Ovaj ajet smo prošli puta spomenuli. I mi smo ga samo onako neizbježno ili neizbježno malo samo prokomentarisali. Reci ako vam je, kaže Allah dželešanu, meni i tebi i ashabima i svim onima koji vjeruju Allaha i njegovog poslanika. Ili, ako su vam očevi vaši i sinovi vaši i braća vaša i žene vaše i rodbinska sva veza koju imate vi i vaša rodbina i imetak vaš emvalun ktereftumuha, nije rekao Allah dželešanu imetak u jednini, nego dolazi u množini razni imeci koji imate. Krave, njive, pšenica, marke, dolari, euri, šta već imaš, zlato, automobil, raznovrsno naći imetak. I trgovina za koju se bojite da propasti neće. Bojite se, strah vas je. I udobne kuće koje imate, ako vam je sve to draže i više volite od Allaha i njegovog poslanika, zatim paste i borbe na Allahovom putu, onda se pripremite za kaznu koja će vam doći. I kojom je Allah dželešanu pripremio. A vi se samo što nije došlo. Hatta je'ti Allahu bi emri, sve dok Allah dželešanu ne bude konačno sa vam obračunao. I onda kaže Allah dželešanu, Wallahu la yehdil qawme el fasiqin, a Allah grešni narod neće na pravi put uputiti. Odnosno, ovo sve ako vam bude preče od Allaha, njegovog poslanika, borbe na Allahom putu, vi ste šta? Mu'min ili fasici? Fasici, grešnici. A ako ste grešnici, hoće vas Allah dželešanu uputiti ili neće? Neće vas uputiti na pravi put. Braćo, da ne govorimo o ciframa i procentima, ali kod većine muslimana su ove nabrojane kategorije koje smo sad sa osam njih draže od Allaha i njegovog poslanika. A kamo li od borbe na Allahom putu, a ovdje Allah dželešanu borbu na Allahom putu stavio zajedno sa Allahom, njegovim poslanikom. Mi smo o tom malo progovorili prošli puta.
Ako se sjećate, spomenuli smo hadith također gdje kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallame: ene eula li kulli mu'minin min nefsi. Ja sam, kaže, najpreči svakome vjerniku od samoga njega, njegovoga života. Fa ayyuma rajulin mata. I koji god, kaže, čovjek umre, musliman umre, fa taraka malan fa ilayya. I ostavi, kaže, iza sebe dug. Fa taraka daynan. I ostavi za sebe dug. Ja se obavezujem, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da ću ja da ga vratim. Ja ću vratiti taj dug. وَإِنْ تَرَكَ مَالًا, a ako, kaže, ostavi metak, فَلِوَرَثَتِهِ, taj metak pripada, kaže, njegovim nasljednicima. I mi smo ovo prošli puta pojasnili, da ne bi sad se vraćali ponovo nazad. I došli smo do haditha, i njega smo samo spomenuli prošli puta, pa smo rekli da ćemo danas prokomentarisati ga i nastaviti dalje. Kojeg bilježi imam u Buhari, imam u Muslimu svojim sahihima, a rivajet ili verzija imama Ahmeda je malo drugačija, nju ćemo naknadno spomenuti. Gdje Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: la yu'minu ahadukum hatta akune ahabba ilayhi min malihi wa ahlihi wal nasi ajma'in. Niko od vas pravi vjernik biti neće. Subhanallah ilazim. Niko. Dokle god, kaže, kod njega se ne budu našle tri stvari. Dokle god mu, kaže, ja ne budem draži i mene bude više volio od njegovog cjelokupnog imetka koji posjeduje. Od cjelokupne njegove porodice, od žene, djece, tetaka, rođaka, svi ostali je. Wan nasi ajma'in, i svi ljudi. Jel imate ljudi koji više vole određene ličnosti nego svoj život? Kaže, ne udubila, kad to je moj idol. Jel tako ili nije tako? Igrači, pjevači i ostali. Subhanallah, kad bi sad neko u bolnici je, na samrtnoj postelji, jednog operaciju, s njim gotove, crka je, bi dao život za njega da on ozdravi, bi odmah bi dao. Jel tako ili nije tako? Wan nasi ajma'in, i svi ljudi, dok god ti Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne bude bio draži i ne budeš ga više volio od čitavog svoga imetka kojeg imaš, od svoje kompletne porodice koju imaš i od svih ljudi na čitavom dunjalku. Nije li pravi vjernik? Nija ni ti. Nija ni ti. Ovo je rivajet kod imama Muslima. Rivajet koji kod imama Ahmeda, kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kad oba ga objedinimo rivajeta, dobijamo jednu cjelovitu sliku. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam: la yu'minu ahadukum hatta akune ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wa nasi ajma'i. Niko, kaže, od vas pravi vjernik biti neće, dokle god mu ja ne budem bio draži od njegovog djeteta. Subhanallah ilavi. Njegovog babe ili majke roditelja i svih ljudi na svijetu. Vi znate priču o Ibrahimu alaihi salam, mi smo o tome govorili, pojašnjavali smo to, te ajete kad je Allah azza wa jalla dao njemu da on usne, da svoga sina mora da zakolje. Kad mama naredio, je li izvršio to naređenje? Je li izvršio? Ha, yes. U stvari, htio je da uradi Allah, Allah azza wa jalla ga je skupio sa kurbanom. Ovdje kaže se, između ostaloga, da je Ibrahim alejhi selam ovo žrtvo radi Allaha i ljubavi prema kome? Njemu uzvišeno. Ovdje ti tvoj poslanik i moj kaže da ti moraš svoje dijete da žrtvuješ za koga? Za Allaha i njegovog poslanika. Vidi, za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Odnosno, treba da ti draže budi, da ti draži bude poslanik i da ga više voliš od tvog djeteta. Kad budeš biru Allahu poslanik i moje dijete, kažeš Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem.
Na nama je još veća kušnja, što bi rekao onaj, od onoga što je bio Ibrahim a.s. ako budemo ispravno shvatili vjeru i ispravno shvatili sunnet Allahov poslanika i ljubav prema njemu. Tajib. Bilježi imamo Ahmed i Buhari u svome sahihu. Ova je verzija kod imama Ahmeda. Ovaj rivajet nam dolazi od Abdullah ibn Hišama. Kaže Abdullah ibn Hišam, kunna ma'an nabiji sallallahu alaihi wa sallame, wa huwa ahidun bi jedi Umar ibn Khattab. Bili smo, kaže, sa Allahovim poslanikom sallallahu alaihi wa sallame, a on je, kaže, uzeo za ruku Umara ibn Khattaba. Khalifa Umar. Kod Arapa je, braćo, običaj, ako prema nekome osjećaš pažnju i ako nekoga voliš kao brata, da mu dadneš svoju ruku, on tebi uzmeš ga za ruku, držiš se sa njim za ruku. Moraš razgovarati sa njim. Ovo je kod nas ovdje ružan običaj. Ali to je, braćo, kod Arapa nešto što mnogo znači. Fa kale Omer, pa je rekao, kaže Omer, ja Rasulallah, le ente ahabbu ilaje min kulli šeyin. Illa mi nefsi. Allahu, kaže poslaniće, ti si zaista, ili ti si, meni draži od svega. I više te volim od svega. Illa nefsi, osim, kaže, mene. Sve ću žutvati za tebe, ali mi nisi draži od mene. Braćo, ovo je Omer. Ovo je Omer. I opet kaže, Allaho posliče, sve ću žutva za tebe. Draži si me od svega i više volim tebe od svega na dunjaluku. Od žene, od djece, sve. Ali sebe više volim od tebe. Zato nije čudo ako mi pogriješimo i ako mi neispravno shvatimo određene stvari. Jer je Omer smatrao da je dovoljno ovo ili nije smatrao da je dovoljno ovo. Smatrao je da je ovo ljubav dovoljna od onoga što se traži od njega. Od strane Allaha, Đelešan, njegovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "La, wallazi nafsi bi yadi, hatta akuna ahabba ilayka min nafsik." Ne, Omer, nije dovoljno. Sve dok ti, kaže, ne budem draži i ne budeš me volio više nego što voliš sebe. Ja? I Omer odmah shvatio i kaže: "Fal'ane Wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi." Pa kaže, ako je tako, onda je u redu. Tako mi, Allaha, sad si mi ti ili ti si mi draži i više te volim nego što volim sebe. Pa mu kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čuveni njegove riječi: "El ana ya Umara." Sad si postigo ono pravo i sad si kako treba, o Omeru. Kad sam ti postao draži od tebe samoga, ne samo tvoje porice i metka i svega što imaš, ne. Kad sam ti postao draži od tebe, sad si kako treba. Sad si kako treba. Šta, brać, ovo znači sad si kako treba? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgonio vjernike. Nije odgojio munafike ili one koji šaraju, brać. Odgojio je mu'mine radijallahu anhum wa radu anh, koji su zadovoljni sa Allahom kao gospodarom, a i on sa njima, šta? Zadovoljan. Allahovo zadovoljstvo je bilo na njima. Garancija od Allaha da su oni kako treba. Zato nije bilo njima teško da žrtvuju svoj metak za Allaha dželešanuhu, za Allahu vjer, Allahu poslanika i tako dalje. Ne i se. To ćemo kasnije, inša Allah. Kaže Allah Jalešanuhu, La teđidu qavman yu'minune billahi wal yu'mil akhiri yuvadune man hada Allaha wa rasulahu. Nećeš naći narod koji vjeruje Allaha i u sudnji dan
ako je ima, što bi rekli mi, voli ili mili ka onima koji se bore protiv Allaha i njegovog poslanika, negativno se prema njemu odnose, makar bili šta? وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ أَوْ أَبْنَاءَهُمْ أَوْ إِخْوَانَهُمْ أَوْ عَشِيرَتَهُمْ. Pa makar bili njihovi očevi, njihovi sinovi, njihovi braća i porodica. Nećeš naći naroda takve voli i da prema njima prijateljstva, prema njima ljubavi. Jok. Zašto? Jer on mrzi Allah njegova poslanika. Zašto? Jer on se smijava sa Allah njegovim poslanikom. Vjernik sa njima nema ništa ili ima? Nema ništa. Međutim, kod nas ima toga? Bilježi imamu Ahmed, Jebu Davud i Hakim i Bejhek i ostali sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Od Mu'aza ibn Džebela da je rekao أخذ بيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إني لا أحبك يا معاذ فقلت وأنا أحبك يا رسول الله. كاجي معاذ بن جبل أزوم كاج الله بصني صلى الله عليه وسلم زاروكو إليك وبي أو معاذ يا تب زايز تشتا غلي. Pogledajte. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme u drugom hadisu, kaže čovjek će biti na sudnjem danu sa onim koga men ahabbe. Sa onim kojeg je volio. Čovjek će biti na sudnjem danu proživljen sa onim kog je volio. Volio si metak, volio si žene, volio si alkohol, volio si sve drugo mimo Allah, njegova poslanika, mimo učenjaka, mimo dobri ljudi, bit ćeš sa njima proživljen. Volio si njegova poslanika, volio si ashave, volio si učene ljude, bit će sa njima proživljen. Ali paste, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem Mu'azu, o Mu'az, ja tebe u istinu volim. Ja Mu'az ibn Džebel, braćo, bio obični ashab. Ili je bio među posebnim ashabima. Među posebnim ashabima. O njemu se dersovi mogu da održe, samo o Mu'az ibn Džebelu. Zato kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njemu uzeo ga za ruku, a rekli smo da ovo znači posebno izražavanje ljubavi i pažnje kod Arapa, i rekao mu, ja tebe Mu'azu zaista volim. Pa je Mu'az njemu zvratio, kada je čuo da ga voli Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ene uhibbuke ja Rasulallah, i ja tebe Allah poslaniće volim. Ovo je riječ. Ali Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam odmah mu nakon toga ovu ljubav mora da šartuje ili stavije i pod uvjete. Pa mu kaže fela teda. I nemoj, kaže, ako je tako, nemoj da ostaviš fi kulli salati, u svakome namazu, en takulu, ili takulu, kako dolazi ribajet koji je kod Ebu Davuda, ribajet koji je Nesaije. Allahume, ovaj rivajet je kod imama Ebu Davuda, gore, Rabbi, inni ala zikrike wa šukrike wa husni ibadetik. Ovaj rivajet je kod imama Nesaije. Kod imama Ebu Davuda dole dolazi, kaže, Allahume, inni, gore, Rabbi, dole, Allahume. Kaže, ako je tako, ako ti zaista mene voliš, onda nemoj Mu'az ibn Džebelu da ti se dogodi da u namazu, u rivajetima, fi kulli duberi sala, ili na svakome završetku namaza, kad završiš sa namazom, kažeš Allahu moj gospodar ili moj Allahu, potpomozi me da te spominjem, da ti zahvaljujem i da ti kako treba ibadet činim. Da moj ibadet, obožavanje tvoje koje ja imam prema tebi, bude kako? Husn. Onako kako je propisano. Onako kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao sa tim. Ne da uvodimo nešto. Da pravimo melude i da pravimo kuranske večeri kada kršćani slave novu godinu i ostale stvari. I da dodajemo namaze i izbacujemo iz namaza, da zikrimo zajednički i tako. Ne vraćam. Zato kaže onda dovi stalno šta? Da te sjećam se, moj Allahu, stalno.
Jedna stvar. Druga stvar, da ti stalno zahvaljujem i da ti ibadet, da ti klanjam, da sve što je vezano za ibadet bude na ispravan način šta činio. Odmah mu poslanik, voliš me? Ako me voliš, onda tako, tako i tako radi nakon svakog namaza kad završiš. To govori i to od ovih, i to od Allaha Đelešanu traži. Što znači, ako budeš to tako i tako radio, ova tvoja ljubav će biti kako treba ili kako ne treba. Kako treba. Gdje sam mi od toga? Ljudi misle da ako voli Allaha i njegovog poslanika, da mu je to dovoljno, da more da radi po vjeri kako hoće. Da more da od nje uzme kad hoće, šta hoće, kako hoće. Da piše kako hoće, da doda šta hoće. Ne, brate. Ljubav prema Allahu je uvjetovana. Ljubav prema poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, je šta? Uvjetovana. Bilježi Imam Buhari u svome sahihu. I ostali da Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je rekao. Thalathun. Men kunne fihinne. Men kunne fihi. Tako dolazi. Thalathu men kunne fihi. Vajade halavatan iman. Onaj kod koga se tri stvari budu objedinile, koji bude posjedovao tri stvari. Thalathu. Men kunne fihi vajade halavatan imani. Onaj koji bude posjedovao tri stvari. Nađu se kod tebe tri stvari, osjetit ćeš slast imana u Allaha i njegovog poslanika. Ne budeš ih imao, ti se umaraš. Ti nemaš slasti. Ti si uznemiren. Ti ne znaš kućeš. Ti si u meselama dan i noć. Ti si prošao raznih džemata, bio si ovdje, bio si ondje, bio si tamo, bio si vamo. Kod tebe srce nije smireno, ti nemaš slasti imana kod sebe. Nemaš slasti ljubavi prema Allahu, slasti ljubavi prema Allahom poslaniku, slasti prema Kur'anu, slasti prema Allahovim robovima. Ne imaš. Nego kod tebe sve naopako ne uzbilja. A ako je dio kod tebe prisutan, a drugi nije, također nisi osjetio slast imana. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prva stvar. En yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayka mimma siwahuma. Da ti kaže Allah i njegov poslanik budu najdraži od svega što postoji. A? Ako budeš ovo upotpunio, ovo je tek prvo, ima mogućnosti da osjetiš slast imana. Da ti Allah i njegov poslanik bude draži i više ga voliš od svega drugog što postoji na dunjaluku. A? Gdje sam vraćao od ovoga? Insanu teško dat dinar ili marku za Allahovu vjeru. Teško mu dat marku za pomaganje sunneta Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Teško mu se žrtvovati i otići na predavanje, teško mu se žrtvovati poslušati predavanje, teško mu se žrtvovati postupiti po sunnetu. Kako onda da postigneš da ti bude Allah i njegov poslanik traži od svega na dunjaluku, da postigneš šta? Slast imana da okusiš. Okusiš slast lijepe hrane za čas, ali slast imana ne mereš tek tako lako. Kaže Allah dželle šanuhu, braćo. In arsalnake šahiden wa mubashiran wa nadira. Li tu'minu billahi wa rasulihi. Wa tu'azziruhu wa tuvakiruhu wa tusebbihuhu bukratan wa asila. Allah kaže, o Muhammede, postali smo te da budeš šahid, svjedok. Svjedok za svakog od nas, jesmo li postupali po Allahovoj knjizi i postupali po sunetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Na dunjaluku svjedok protiv nas, jeste. Kako Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio? Jel ostavio sebe sunnet? Jel ostavio? A ti dođeš i onaj sunnet prekršiš. Ne da ga prekršiš, ti ga ne izvršiš. On ti trasirao cestu. Teraktukum ala al-baydai. Lejluha ke nehariha.
Ostavio sam vam, kaže Allah poslanik sa osvrnem, na osvjetljenoj, potpuno jasnoj cesti, gdje je noć poput dana. Ne mere zalutat. I da hoćeš, ne mere zalutat. Što bi narod rekao. La yazigu anha illa haliki. Neće sa nje zalutati osim onaj koji je propao. I svako onaj ko radi novotarije zna da je halik. Propao. Jer nije krenuo stopama i cestom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji je svijet ovaj put. Nego hoće u tam, namjerno hoće u tam. Namjerno hoće u tam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao, braćo moja, džumu dva rekata. Dva rekata klanjao džumu. Koliko danas klanjao rekata? Dva. A? Dva. Deset. Dobro, pustimo. Pustimo. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme nijednoga sunneta nije klanjao u džami, osim, kako to še dvajeti, džumanske neke, ako bi ostao nakon farza, nakon džume, ako bi ostao, kaže Aisha, i ovo je dvajet od Ibn Omera, ako bi, kaže, ostao u džami, klanjao bi, kaže, dva plus dva. Dva, preda selam, pa još dva. A kaže, ako bi došao kući, klanjao bi dva. Kaže, Aisha, više, kaže, klanjao kod kuće nego u džami. Kažu učenjaci, pa to znači da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme od nafila ili suneta u džami i klanjao samo nakon džume namaza ako bi ostao. A šta je sa ostalim sunetima? Sabahski, podnevski, kindijski, akšamski, jacinski. Gdje je klanjao? Klanjao je u kući. A gdje se klanjao ovdje kod nas? Sve se klanjao u? U džami. I ovo su sitnice. U šta su sve upali mimo ovoga? Ovo su sitnice. Dobro. Šahiden bit će svjedok, znači, protiv tebe, ako si postupao po sunnetu Allaha poslanika, blago tebi. Ti si od onih koji ga voliš ili mrziš? Voliš. Jer ako ne postupaš po sunnetu, teško tebi. A šta ako kršiš i dođeš sa nečim sa čim on nije došao, ispada da si ti bolji i oni koji ste podučili i oni koji su to prvi napisali, bolji i pametniji od Allaha poslanika alejhi salatu vesselam, i ispadamo ko šije, što kaže jedna od grupa Rafidija, kažu Džibril je promašio objavu, pa umjesto kaže Ali, došla je Muhammedu. Eto. I kod nas ispada. Sunnet je ono što kod naših imama, učenjaka, muftija postoji i što se praktikuje. A ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao, ispada promašeno. وَمُبَشِّرَنِ وَنَذِيرًا I da ćeš biti šta? Poslali smo ne samo da budeš onaj koji će šta? Biti svjedok, ha? Nego da budeš mubeshir koji će obradovat. Koga će obradovat? Vjernika. Onoga koji hoda njegovim stopama. Tamam. وَنَذِيرًا I da opomeneš onoga koji glavu okrene od vjere Allahove i suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kafir okrenuo glavu od Allahove vjere. Ovaj mu'min ko biva musliman okrenuo glavu od sunneta. Njega ćeš opomenuti. Odnosno dođe ti to na sunnet. Zatim dolazi glavno. Li to minu i da bi vi, nije ti samo postat, da bi bio on svjedok protiv tebe, da bi obveselio vjernike i da bi, rastužio i opomenuo one koji neće da poslušaju. Naprotiv, li tu'minu billahi wa rasulihi. Postavite zašto? Da bi vi također bili vjernici u Allaha i njegova poslanika. Jer samo to jok. Va tu'azziruhu, va tu'vakiruhu. Va tu'azziruhu, kaje šta? I da ga pomognete sa svim svojim sredstvima koje imate na raspolaganju. Koga? Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Dobro, nema, sad poslanika sallallahu alejhi ve sellem nema. Ja u knjige haditha. Imaju. Ima sunna sallallahu alejhi ve sellem poslanika očuvan, ima. To ćeš da pomogneš. Zato kaže između ostalog Hafid ibn Hajar al-Asqalani kada je gore komentari su riječi, one tri koliko se nađu, ova tri svojstva i ostali, imamo neuvijek navodeći riječ kada je jada u komentaru mama muslima, kažu ovo znači šta? Potpomaganje sunneta Allahovoga poslanika. Sallallahu alaihi wasallam. Žrtvovanje za njega svih sredstava jeste šta? Potpomaganje njegovoga sunneta. Ve tuvakiruhu. Ovo znači šta? I da on bude spokojan i siguran. Ništa ga nije strah. Jer ga vi štitite i čuvate. Odlično.
I isto također i da on kod vas ima posebno mjesto. Da ga poštujete i cijenite. I uzdižete. Kako ćeš poštovati i cijeniti poslanika sallallahu sallam? Kako? Zato što ja volim Allaha poslanika. I spjevaš tamo kasidu koji ima kufra i širka. Joko, s praksom sunita poslanika sallallahu sallam, ti njega uzdižeš, ti njega poštuješ, ti njega... A, mimo toga... Jo, va tu sebi huhu, bukreten, va asila, i da Allaha jutrom i večerom posebno veličate. A ovome se može govoriti posebno. I mi ćemo da završimo večeras birni lahi ta'ala. Primjer jednog Allahovog roba koji je zaista volio Allah azza wa jalla. Primjer Jusufa alaihi salam. Primjer Jusufa. Vi znate da kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam ovaj ribajit bilježima muslim u svome sahihu. Između ostalog, kada je ovo, znači, mi'rač kad je bio. Mi'rač, šta je mi'rač? Noćno putovanje. Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, Isra jeste putovanje Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam iz Mesjidul Harama u Mesjidul Aqsa. Mi'rač jeste putovanje od Mesjidul Aqsa do... Barakallahu fik. Između ostalo kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam na trećem nebu. Na trećem nebu. Wa ana bi Yusuf. Ja sam kaže, znači vidio sam kaže Yusufa. Alihi salatu wassalam. Iz ana bi Yusuf. Iz huve. Utije šaturul husni. Kaže, vidio sam Jusufa alejhi selam na trećem nebu. A? Kaže, i njemu je vidio sam data šta? Šatrul husni. U'tije, ili u'tije lehu šatrul husni. Ili šatrul husni. Datum je, kaže, polovica dunjalučke ljepote koja je prisutna među Allahom i robovima. Polovica ljepote koja se može da nađe kod Allahovih robova na dunjalku, data je kome samo? Jusuf alejhiselam. Ibn Abi Hatim al-Razi, Abdurrahman ibn Abi Hatim al-Razi u svome tefsiru navodi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Abdullah ibn Mesuda, braća. Opisujući njegovu ljepotu, između ostalo, kaže on, Abdullah ibn Mesud, kaže, kada bi mu neka žena došla, jer on je bio poslanik, po nekoj da pita nešto, pa potrebi, kaže, on bi svoje lice pokrio da se ne vidi nikako. Da ne bi, kaže, ta žena pada u iskušenje, bole. Toliko je bio lijep. Toliko je bio lijep. Žene su rezale svoje ruke kad bi gledale njegovo lice, njegovo tijelo. Kad bi ga gledali. Kako Allah Dželešanu pisao u Koranu. I to žene uglednika, prvaka, bogataša, najplemenitije, najljepše, najbogatije žene. Neobične. Šta mislite da mi Allah Đelešanu ili vas Allah Đelešanu iskušao sa takvim nešto? Neko možda rekao, subhanallah ila vim. Poželio bi možda to? La ja. Naravno vi znate da je ona u čijem je on vlasništvu bio htjela sa njim da počne blud. Poznato je to sorry, Jusuf se sve navodi. I znate, između ostalog, da se čaršijom prosirila priča među uglednim ti ženama, jer su one dolazile njoj, procurila informacija, da su one pričale kako je ona pala u... Ovaj, što bi se reklo, kako je preveli, srce joj se raspuklo ljubavi prema onome koji je njezinom vlasništvu. I oni to smatrali da je to zabluda. Žene govorile, pa ona njiha sabrala, hajte kod mene, između ostaloga, ha? Pa je rekla, izađi, pa je izašao, pa kad su vide tu ljepotu, između ostaloga, ne se, između ostaloga. Šta kaže ona? Ako ne bude uradio ono što mu naređuje se, da učini blud, le jese džune ne. Vole jakunem mina sagerim.
La yusjanenna wa la yakunanna min as-sagirin. Kaže sigurno će biti bačen u zatvor. Ovdje dolazi lam. La yusjanenna. Ha? Lam. Te'kid takozvani i nun sa teštinom te'kid. Sigurno nema nikakve dvojbe. Wa la yakunanna min as-sagirin. I biće, ali ovaj nije ovdje sigurno ko što je vamo. Jer samo ovdje dolazi lam, nema nuna. Sa teštidom. Ha? I bit će sigurno ponižen. Kaže imam Kurtubi tamo kada navodi ovome slučaju, braćo moja draga, između ostaloga, kaže da one su otvorno to tražile. I ona je otvorno kao vladarova žena. Tražila to od njega. Ako ne bude to učinio, kaže pred njima, ja ću njega u zatvor, da ću da se baci u zatvor, da se bude, da se ponizi do kraja. Vi znate, braćo moja draga, kada se baci u zatvor neko, nepravedno, da se dadne još da se taj koji nepravedno bačen u zatvor,